pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. U efikasnoj akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici u kući 30-godišnjeg IV otkrivena je laboratorija za uzgoj marihuane u kontrolisanim uslovima sa svom pratećom opremom i 8 saksija sa tek zasađenim biljkama. U daljem pretresu su pronađene semenke i biljna materija sumnjivi na marihuanu ukupne težine 73,2 grama. Također, policija je pronašla oko 152.000 dinara za koje se sumnja da potiču od prodaje opojne droge. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić pozvao je danas, govoreći na sednici Narodne skupštine posvećenoj razrešenju ministra odbrane Bratislava Gašića, sve stranke da izađu na izbore i izrazio uverenje da građani Srbije ne žele da tapkaju u mestu, da se vraćaju u prošlost, već da idu u budućnost i da žele bolji život. Zakon o platama može da ne želi jedino neko ko se plaši toga da se njegova zarada vidi transparentno u katalogu, izjavila je danas potpredsjednica vlade i ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički. Ona je objasnila da sistem koji su dizajnirali veoma liči na sisteme sa napredovanjem i vrednovanjem rada, platnim grupama i platnim razredima u koje se uklapa širok spektar zaposlenih u opštoj državi i koji su uobičajeni. Sutra u Starim Banovcima od 8.30 do 13 časova bez struje će ostati potrošači iz ulice Pere Čodanovića, Parna strana, prema Novoj Pazovi, obaveštavaju iz elektrodistribucije. U Novoj Pazovi u galeriji KPC-a sinoć je predstavljen pazovački pesnički podmladak. Svoje poeziju su govorili Marija Čečerić iz Nove Pazovi i Jelena Miranović iz Zemuna, učenice osnovne škole, kao i srednjoškolci i studenti Marko Maletić i Nataša Marijanović iz Nove i Jovan Stanišić iz Stare Pazove. Poetsko-muzičko veče posvećeno mladim pesnicima iz ove sredine organizovala je Narodna biblioteka Dositej Obradović, ogranak Petar Petrović i Njegoš. Predstojeći vikend u znaku je tradicionalne manifestacije Mačkare u Golubincima. U subotu sa početkom u 19 časova u sportskoj hali bit će održan maskembal na kojem je učešće najavio veliki broj ljubitelja ovih običaja. U nedelju od 14 časova u ulicama Golubinaca proći će karneval sa svim maskama sa maskembala, a za ponedeljak je planiran prikaz običaja po kućama i pokladno jahanje. Uz glavne programe bit će dosta i pratećih, najavio je Vlatko Ćačić, predsjednik Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav, koji je organizator ove manifestacije. Ove godine u programu će učestvovati gosti iz Hrvatske, Srpsko prosvetno društvo Prosveta iz Topuskog. Generalni sponzor Golubinačkih mačkara je opština Stara Pazova. U tradicionalnoj anketi Sremskih novina za najbolji klub u Sremu u prošloj godini po drugi put uzastopno proglašen je ženski odbojkaški klub Jedinstva iz Stare Pazove, a na listi 10 najboljih klubova našli su se i košarkaši Dunava iz Starih Banovaca i fudbalski klub Omladinac iz Novih Banovaca. U pojedinačnoj konkurenciji najbolja je bila atletičarka Dragana Tomašević, kojoj je ovo 7. put da je prva. Dejan Majstorović, košarkaš Dunava iz Starih Banovaca, je bio 3., a u konkurenciji juniora na listi 10 najboljih našli su se Marija Kolarević, strelac Jedinstva, i Đorđe Tešanović, karatista Fronta iz Stare Pazove. U konkurenciji školskog sporta među nagrađenima su gimnazije i tehnička škola iz Stare Pazove. Nagrade najboljima dodeljene su danas na svečanosti u Sremskoj Mitrovici, a bio je to 55. izbor najboljih Srema koji su organizovale Sremske novine. Vreme sutra jutro hladno i sa slabim mrazom. Tokom dana nas očekuje sunčano i toplije vreme. Maksimalna dnevna temperatura 7 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.